Kreml je nedavno objavio snimak na kojem se vidi ruski predsjednik Vladimir Putin tokom sastanka sa načelnikom generalštaba Valerijem Gerasimovim i njegovim zamjenikom, a glavna tema bila je situacija u Kursku. Međutim, nezavisni ruski mediji primetili su kako je Kreml zapravo objavio snimak bez zvuka sa zamagljenim papirima na stolu. Posebnu pažnju privuklo je ono što liči na vrata u zidu iza Putina. Na stolu za kojim se vidi Vladimir Putin, Valerij Gerasimov i Sergej Rutskoj nalaze se zamagljeni papiri. Video traje oko minut. Prema zvaničnom saopštenju Kremlja, Gerasimov je izvestio Putina o situaciji u oblasti Kurska gdje ukrajinska ofanziva traje 3 nedjelje. BBC na ruskom navodi da je sastanak održan na jednom od komandnih mesta Ruskog ministarstva odbrane. Teško je razumjeti kako je tekla diskusija o izveštaju vojnih komandanata jer je pres služba Kremlja objavila snimak bez zvuka, primjećuje BBC. Još jedan čudan detalj sa ovog sastanka koji nije uspio da promakne korisnicima društvenih mreža jesu vrata u zidu iza Putina, prenijeli su mediji.